Većina obojenih tvari daje otopinu iste boje, neovisno o tome u kojem je otapalo otopljena, kao što imamo ovdje primjer sa metilenskim plavim. No postoje i tvari koje daju otopinu različite boje, ovisno o otapalu u kojem se nađu. Navedeno svojstvo naziva se solvatokromizam. Takvi spojevi su rijetki, a jedan od poznatijih primjera je Bruckerov meocianin, čija je struktura prikazana na ekranu. Ovaj spoj je svojevrsni kemijski kameleon, što ćemo danas pokazati pokusom. U čvrstom stanju, Bruckerov meocianin je tamno-crvena krutina crvenkastog sjaja, no kad se otopi u nekom otapalu, dat će otopinu čija će boja biti određena polarnošću tog otapala. U epruvetama imamo 7 različitih otapala, vodu, metanol, etanol, izopropanol, aceton, dimetil sulfoksid i octenu kiselinu. Sva ova otapala su bezbojne tekućine. U svako otapalo dodat ćemo malu količinu Bruckerovog meocianina te potresti kako bi se otopio. Možemo vidjeti da se boja svih otopina razlikuje. Kod nekih je razlika u boji veća, a kod drugih je razlika samo u nijansi. Razlika u boji govori nam nešto i o razlici u svojstvima ovih otapala, konkretno o polarnosti. Alkoholima je zajedničko da su polarna protična otapala, a razlikuju se po duljini alkilnog lanca, što donekle utječe na polarnost, pa se zbog toga otopine Bruckerovog meocianina u alkoholima razlikuju samo u nijansama. Voda je polarnija od alkohola, kao i octena kiselina, pa su nijanse vodene otopine i otopine u octenoj kiselini slične. Na kraju dolazimo do dva polarna aprotična otapala, to su aceton i dimetil sulfoksid. Ovdje imamo ljubičaste otopine u donekle različitim nijansama jer je DMSO znatno polarniji od acetona. Što je razlog različitoj boji? Svakako već spomenuta polarnost otapala, ali pravo je pitanje na koji način polarnost utječe na boju. Molekulu Bruckerovog meocianina možemo prikazati s dvije različite strukture koje možete vidjeti na ekranu. U strukturi A molekula je bez naboja, a u strukturi B nosi pozitivan i negativan naboj, ili kažemo da je u obliku cviteriona. Realna molekula našeg meocianina nije niti A niti B, nego upravo nešto između ove dvije krajnosti. Hoće li realna molekula imati 30% karaktera strukture A i 70% karaktera strukture B, ili će omjer biti neki drugi, ovisi o sredini u kojoj se molekula nađe, odnosno o polarnosti otapala. To će imati veliki utjecaj na boju ovog spoja, te nam zbog takvih svojstava on može poslužiti kao svojevrstan indikator polarnosti za sredinu u kojoj se nađe. To bi bilo sve od mene, nadam se da vam se svidio pokus, a za još puno obojenih i zanimljivih pokusa posjetite nas u petak 5.5. Vidimo se!